Dobar dan, poštovani gledalci u vijestima TV1. Predsjednik Bošnjačkog pokreta za ravnopravnost naroda Sejfudin Tokić uhapšen je u Banja Luci jer je bez dozvole ispred Skupštine grada održao konferenciju za novinare, a povodom godišnjice prijema Bosne i Hercegovine u punopravno članstvo u Ujedinjene narode. Tom prilikom je istakao zvaničnu zastavu Bosne i Hercegovine i zastavu Republike Bosne i Hercegovine sa ljiljanima. Određeno mu je 24-satno zadržavanje u banjalučkoj policiji, a poručio je kako se radi o političkom hapšenju kojeg je naručio Milorad Dodik. Gospodine, vi imate pravo na advokata, imate pravo da ćutite, imate pravo na medicinsku pomoć i da obavijestite člana uže porodice. Sve ostalo što kažete, bit ću potrebno protiv vas. Koje vi uvišenje slobode i idemo? Skrenom prvo Rusa. Policija je nakon poziva jednog od građana došla na mjesto događaja i privela Tokića. Hapšenje je uslijedilo nakon što je Tokić dao izjavu novinarima u kojoj je podsjetio na značaj 22. maja, dana kada je Bosna i Hercegovina primljena u Ujedinjene nacije. Primljena je sa ovom zastavom koja se prije 23 godine vijorila ispred Ujedinjenih nacija. Primljena je sa Ustavom Republike Bosne i Hercegovine u kojem nema entiteta. Danas živimo u dramatičnom periodu i trenutku države Bosne i Hercegovine kada neki pokušavaju osporiti državnost Bosne i Hercegovine, konkretno kroz deklaraciju o negiranju državnosti Bosne i Hercegovine u Narodnoj skupštini Republike Srpske. Tokićevo isticanje i mahanje, kako su rekli, ratnom zastavom Bosne i Hercegovine izazvalo je negodovanje jednog dijela građana Banja Luke koji su bili okupljeni u neposrednoj blizini. On je svojim retoričkim govorom više provocirao i izazivao. Mislim da mu i treba, ali eto nije dobio to što je htio. Smatram da je ovo poruka jedna iz Sarajeva koja smatram da ne vodi baš nekom pomirenju. Tokić je podsjetio da Bošnjaci na teritoriji Republike Srpske i nakon rata doživljavaju torture. Bošnjački narod više neće tolerisati torturu kako se provodi na teritoriji manjeg BiH entiteta. Živjela Bosna i Hercegovina, živjeli njeni narodi, živjelo bratstvo i jedinstvo onih koji vole Bosnu i Hercegovinu. Bošnjaci, patrioti Bosne i Hercegovine nemaju vremena čekati da oni koji su zadojeni četničkom, fašističkom ideologijom zavole Bosnu i Hercegovinu. Kako kaže, odlučio je održati konferenciju za novinare nakon što je zbog sigurnosti odustao od organiziranja skupa na kojem bi se okupilo više stotina građana. Tvrdi i da nije učinio ništa što je suprotno Ustavu Bosne i Hercegovine i Ustavu entiteta, a policiju Republike Srpske optužio je za destabilizaciju čitave regije. Iz Centra javne bezbjednosti Banja Luka potvrdili su privođenje Sejfudina Tokića uz obrazloženje da je to naložio dežurni tužilac okružnog tužilaštva Banja Luka, kao i da se ispitaju okolnosti izvršenja krivičnog djela, izazivanje nacionalne, rasne i vjerske mržnje i netrpeljivosti. Uz Tokića je priveden i AB, a prijavljen je i napad na novinarsku ekipu Face televizije. Premijerka Republike Srpske Željka Cvjanović osudila je Tokićev postupak i navela da svako treba da zna da u Republici Srpskoj vlada red i mir. Također, po riječima Cvjanovićeve, policija je sigurno imala opravdan razlog za njegovo privođenje. Oglasio se i ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske Dragan Lukač, kaže Tokić je prekršio sve svoje ovlasti i na neprimjeren način je ometao obilježavanje godišnjice smrti 12 beba u Banjalučkom kliničkom centru 1992. godine. Hapšenje Sejfudina Tokića osudio je potpredsjednik Republike Srpske Ramis Salkić, navodeći kako se radi o udaru na slobodu govora i izražavanja, te o nastavku pritiska na bošnjačko stanovništvo u Republici Srpskoj. Iz Islamske zajednice u Banja Luci pozivaju na mir i poštivanje slobode izražavanja. Smatram da je ovo bespotrebna danas reakcija policije na jednu ovakvu manifestaciju gospodina Tokića i na jednu ovakvu preskonferenciju. To samo može podizati nove tenzije i praviti nove turbulencije. Ništa novo i ništa dobro neće donijeti. Mi u Islamskoj zajednici, konkretno ovdje u Banja Luci, nastojimo da tako kažem, da smirivamo situaciju, da živimo mirno, da nas ne opterećuju neka pitanja
jer imamo važnih pitanja i poslova i njima se bavimo. Onda kad se ovo nešto desi, onda nas to opterećuje. Zamara nas i moramo se njima baviti. U svakom slučaju, nadam se da će se to sve dobro završiti, da to nije neki veliki incident. U narednih 6 mjeseci Bosna i Hercegovina će na najbolji mogući način predsjedavati Vijećem Europe jer se radi o ključnoj šansi za našu zemlju. Zaključak je to zasjedanje Stalnog komiteta Parlamentarne skupštine Vijeća Europe u Sarajevu. Predsjedavanje bi trebalo ubrzati reforme u našoj zemlji koje se odnose na Ustav, izborni zakon i pravosuđe. Bosna i Hercegovina će u narednih 6 mjeseci predsjedavati Vijećem Europe koje ima 47 država sa ukupno 820 miliona ljudi, što je velika obaveza. Predsjedavanje Vijećem Europe dolazi u kritičnom trenutku kada se zemlje Europe suočavaju sa velikim sigurnosnim izazovima, među kojima je problem imigranata, povećanje govora mržnje i kršenje ljudskih prava. U tom pogledu prioriteti koje je Bosna i Hercegovina odredila su jako važni. Jako je važno da vaša zemlja provede konvenciju iz Istanbula, a ona se odnosi na nasilje nad ženama. Vaša zemlja može da pokaže i bude primjer o suživotu koji ovdje vlada. Da, od vas možemo puno da naučimo. Predsjedavajući oba doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine izrazili su optimizam kada je u pitanju predstojeća uloga Bosne i Hercegovine. Ovo je prilika i šansa za Bosnu i Hercegovinu. Da Bosna i Hercegovina ponovo dođe u fokus međunarodne javnosti i pažnje, da Bosna i Hercegovina pokaže šta može. Posebno je naglašeno kako je potrebno učvrstiti evropsku opredjeljenost Bosne i Hercegovine, a tome u prilog govore i prioriteti koje će Bosna i Hercegovina provoditi u narednih 6 mjeseci. Jedna od stvari koja je vrlo važna jeste obraćanje pred Parlamentarnom skupštinom u Strasburu 22. juna i tu ćemo posebno potvrditi i pokazati jedan respekt prema Parlamentarnoj skupštini. 20. oktobra bit će organizirana konferencija o provedbi jednog od prioriteta Bosne i Hercegovine, Istanbulske konvencije, a u oktobru bi trebala biti održana i konferencija u Maroku o politici partnerstva kada je u pitanju borba protiv terorizma. Fokus Bosne i Hercegovine će se staviti i na kulturni dijalog, o čemu će također biti održana konferencija u Sarajevu u septembru. Vlada Federacije održala je 6. sjednicu u punom sastavu. Na dnevnom redu bilo je i poslovanje nekih državnih preduzeća. Data je saglasnost da se ide u smjene nadzornih odbora 6 preduzeća, među kojima su Aluminij i Elektroprivreda HZHB, na čemu je insistirao i HDZ BiH. Na prvoj sjednici nakon krize vlade u čijem su radu učestvovali i ministri iz HDZ-a, vlada je donijela odluku da se ide u razrješenje uprava u Mostarskom Aluminiju i Elektroprivredi HZHB. Nikom nije želja da se neko smjesti, nego je želja da ti u ovom trenutku veliki kapaciteti budu određeni na određeni način i poluga za rad vlade. I ono što mi zagovaramo, znači vlada je ta koja mora ponijeti odgovornost za upravljanje svojom imovinom i vlada je ta koja mora odrediti koji su to prioriteti. U ovom trenutku to su ti prioriteti, zato što se stvorile velike obveze za aluminijski, što te obveze su prenesene na elektroprivredu. Uz Aluminij i Elektroprivredu HZHB data je saglasnost za smjenu nadzornih odbora Hidrogradnje, Pretisa, Željeznica Federacije i Rudnika Kreka. Konačne odluke trebaju donijeti skupštine ovih kompanija. U svim tim kompanijama je bila financijska policija. I danas je ministar Bajrović imao čak i te izvještaje. Znači ne samo od financijske policije, nego i od revizorskih kuća, KPMG-a i tako dalje. I moramo priznati da su svi ti izvještaji bili negativni. Sve saglasnosti za razrješenja donesene su jednoglasno, osim u slučaju Aluminija i Elektroprivrede HZHB, gdje su ministri iz Demokratske fronte bili suzdržani. Smatraju da je ovime vlada preuzela ulogu skupština društva. Mi smatramo da je vlada svojom odlukom preuzela odgovornost i ovlaštenja skupštine dioničkog društva i smatramo da je vlada donijela odluku suprotnu članu 259 Zakona o privrednim društvima. Mi mislimo da će tu biti sankcija i tužbi i mislimo da će vlada u tom slučaju čak i izgubiti spor, a ljudi će biti u pravu. Još jedna kompanija sa državnim kapitalom bila je na dnevnom redu vlade. Vilin Primorac imenovan je za direktora HT Aeroneta. U januaru znate i sami da je isteklo, protekla vlada u tehničkom mandatu nije imenovala novog direktora, tako da je to doneseno. Samo Primorac, ne i izvršni direktor ili izvršni direktori.
Na dnevnom redu vlade, pored ostalog, bili su i reformski zakoni. Federalno ministarstvo rada i socijalne politike zaduženo je da formira radnu grupu koja će raditi na reformskim zakonima u oblasti penzionog sistema te povezivanju radnog staža. Vlada će iduću sjednicu održati u srijedu u Mostaru. Srpsko građansko vijeće uputilo je zahtjev da se bez odlaganja pristupi rješavanju i popuni Kluba Srba u Federalnom domu naroda. Nedopustivo je, kažu, da nadležni organi ne poduzimaju odgovarajuće mjere kako bi se otklonila diskriminacija srpskog naroda u federaciji. Srbi su ugroženi u federaciji ili u gradu Sarajevo onoliko ili približno onoliko koliko i građani drugih nacionalnosti. Pravi problemi sigurno nisu bezbedonosne prirode, oni su socijalno-ekonomske prirode, jer znate da i građani bošnjački i hrvatski problem nacionalnosti imaju problem zapošljavanja, uopšte života, standarda i svega onog što je neophodno čovjeka koji živi u 21. vijeku. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine podiglo optužnicu protiv 29-godišnjeg Safeta Brkića zbog učešća u terorističkim aktivnostima, odnosno da je pružao pomoć terorističkoj grupi i borio se zajedno sa drugim osobama iz Bosne i Hercegovine u Siriji na strani pripadnika Islamske države. Vojislav Šešelj mora se vratiti u Haag do 26. maja. Odluka je to žalbenog vijeća Haškog suda. Šešelj je kazao da zakon propisuje da se mora pokrenuti sudski postupak pred domaćim sudstvima kojim traje 14 dana da bi se odlučilo o njegovom izručenju. Šta će dalje biti i kako će se odvijati situacija, ja to ne znam. To morate da pitate premijera Vučića i predsjednika Nikolića, kazao je Šešelj. Glavni tužilac Haškog suda Serž Bramerc boravit će u Beogradu 25. i 26. maja. Sudsko vijeće Haškog tribunala odobrilo je ponovno puštanje optuženog za ratne zločine Gorana Hadžića na privremenu slobodu, čim od Srbije budu stigle potrebne garancije. Hadžić će biti pod svakodnevnim policijskim nadzorom i neće moći govoriti u javnosti, potvrđeno iz Haškog tribunala. Suđenje Hadžiću u prekidu je od oktobra prošle godine, kada mu je pozlilo u sudskom pritvoru nakon što je obolio od tumora mozga. Ministarstvo pravosuđa Hrvatske potvrdilo je da će Dragan Vasiljković, poznat tokom rata u Hrvatskoj kao kapetan Dragan, biti izručen Hrvatskoj do 15. jula. Vasiljković, koji je u pritvoru u Australiji, trebao biti izručen u Split, gdje se protiv njega vodi istražni postupak za ratne zločine od 1991. do 1993. godine. A u specijalnom sudu u Beogradu nastavljeno je suđenje vlasniku Delta Holdinga Miroslavu Miškoviću i ostalim optuženim za oštećenje putarskih preduzeća i kruševačke fabrike FAM za više miliona eura. Mišković i njegov sin Marko bili su uhapšeni u decembru 2012. Pušteni su da se brane sa slobode uz garancije više od $1.000.000 eura. Putne isprave su im u sudskom depozitu i ne mogu napuštati mjesto boravišta bez odobrenja suda. Pripadnici Islamske države u potpunosti su zauzeli Palmiru, antički grad u sirijskoj pustinji, kontrolišu polovinu tako sirijskog teritorija, a u međuvremenu su brutalno smaknuli sirijske borce, odrubivši glave nekima od njih. Palmira je jedna od najznačajnijih kulturno-istorijskih cjelina, a s obzirom na ranije pokazano barbarstvo, svijet strepi da će ekstremisti uništiti ovaj biser svjetske kulturne baštine. U Irskoj je jutros počeo istorijski referendum o istospolnim brakovima koje podržavaju sve vodeće političke partije. Rezultati anketa pokazuju da će većina glasati za izmjenu Ustava. Lideri Rimokatoličke crkve su tokom kampanje zastupali stav protiv legalizacije istospolnih brakova. Sutra će biti umjereno do pretežno oblačno vrijeme s kišom, pljuskovima i grmljavinom. Očekivana količina padavina kreće se između 10 i 25 litara po kvadratnom metru. Jutarnja temperatura od 9 do 15, na jugu do 17, a najviša dnevna od 15 do 21, na jugu zemlje do 24 stepena.